Više od 170 priznanja dodeljeno je najboljim učenicima osnovnih škola na teritoriji opštine Bečej u okviru svečanosti koja je upriličena u velikoj sali gradskog pozorišta Bečej. Tom prilikom, opština Bečej obezbedila je nagrade za đake koji su ostvarili značajne rezultate i uspehe na takmičenjima, dobitnicima Vukove diplome, najboljim sportistima i đacima generacije. Ono što mi je izuzetno drago i čast da naglasim ove godine jeste da imamo i 71 Vukovca. Za razliku od prošle školske godine, taj broj je iznosio negde oko 30 Vukovaca. Ove godine osnovnu školu završava 358 učenika, od toga 56 učenika osnovno muzičko obrazovanje. Za naše Vukovce su obezbeđene posebne knjige kojima ćemo ih nagraditi. Naravno, podržavamo i, kao što sam naglasila, i tokom čitave godine, a za naše đake generacije ovog puta to su tableti. U osnovnoj školi Sever Đurkić Bečej, đak generacije Blanka Tripolski. U osnovnoj školi Zdravko Gložanski je Jovan Brkić. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Bratstvo ta titula pripala je Ervinu Karpinskom. U osnovnoj školi Šamu Mihalj Bečej, đak generacije Adal Balaž. U osnovnoj školi Petefi Šandor je Maša Ćuk, a u školi za osnovno muzičko vaspitanje i obrazovanje Petar Konjović je Dunja Vučinić. Nagrađen sam iz srpskog jezika, iz istorije, geografije i hemije. Najveći uspeh je bio iz hemije. To mi je osvojio sam prvo mesto na okružnom takmičenju. Zamolio da se plasiram i na republičko, ali nema veze. Hemija me privukla najviše zato što je novi predmet bio i onda mi se svidio u 7. razredu, pa sam uz pomoć nastavnika Rolanda i ovom prilikom vam se zahvalim na svemu što me on pripremao za ta takmičenja i uz pomoć njega sam uspeo da ostvarim te rezultate na takmičenju. Što se tiče tvog daljeg školovanja, koja srednja škola te očekuje? Gimnazija u Bečeju. Ići ću u srednju muzičku školu i Isidor Bajić u Novi Sad. Đak sam generacije. Moje školovanje je bilo zanimljivo, bila je jako uzbudljivo ovih 6 godina. Imala sam puno pomoći od mojih nastavnika, pogotovo od moje nastavnice Nataše Gabriel Kekić i od mog nastavnika solfeđa Branislava Drobca. Išla sam na 9 takmičenja. Najzanimljivije mi je bilo takmičenje u Beogradu prošle godine. To sam osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju. Osnovna škola Svetozar Marković iz Bačkog Gradišta može da se podiči sa 2 đaka generacije, a to su Aleksandra Rajčević i Vanesa Hanak. U osnovnoj školi Šamu Mihalj iz Bačkog Petrovog Sela, đak generacije kao i prethodnih godina, bit će proglašen večeras u okviru školske svečanosti.